Opština Bar tradicionalno najboljim barskim studentima dodjeljuje stipendije u iznosu od 55 eura do 100 eura na mjesečnom nivou. Visokoškolci, čija je prosječna ocjena od 9 do 9,5, dobit će po 55 eura, od 9,5 do 10,70, a oni koji su ostvarili prosjek studiranja 10, 100 eura na mjesečnom nivou. Jedna od najboljih među najboljima sa prosječnom ocjenom čista desetka je Marija Markoč, studentkinja završne godine Biotehničkog fakulteta u Podgorici. Ono uobičajeno pitanje je šta za tebe znači ova nagrada opštine Bar, briga i pažnja na neki način u stvari i kako do tako sjajnih rezultata? Pa osim ove nagrade dobitnik sam i drugih stipendija i nagrada, ali nekako ovu sam od uvijek izdvajala i bila mi je posebno draga, upravo iz razloga što je to stipendija i nagrada mog rodnog grada. Naravno, to je koliko i nešto jako značajno, toliko i obaveza da si jutra dam i ja doprinos i da na neki način vratim ono što je u mene uloženo, ali svakako znači puno i do ovakvih rezultata je moralo uložiti mnogo i odricanja i žrtve na razne načine, ali kada dobijete ovako jednu stipendiju, to jest kada ste njen dobitnik već treću godinu za redom, onda se zaista isplati. Stefan Amanović je student druge godine Medicinskog fakulteta u Beogradu i ima prosjek studiranja 9,33. Za roditelje ovakav rezultat i podrška opštine Bar imaju ogroman značaj, kazala nam je Venera Amanović. Kao roditelj ponosna sam, naravno, ipak je to veliki uspjeh. Medicinski fakultet u Beogradu nije nimalo lak, ali on je dijete koje ima radne navike i ponosna sam, nema što. A što se tiče opštine, svaka čast, to je tradicija da oni uvijek dobrim studentima, najboljim studentima obezbijede neka novčana sredstva koja nisu ni tako mala, da se potpomogne kućni budžet. A onda kao roditelj, kako vaspitavati dijete da bi izraslo u ovakvog građanina? Pa ja sam od onih roditelja koji tradicionalno vaspitavaju svoju djecu. Ne znam da li je to dobro ili nije. Meni se čini da je dobro. Toga je sve manje, nažalost. Znači? Kako ih vaspitavati? Pa to znači, kao nas nekad što su vaspitavali, da se cijeni porodica, da se cijeni rad, da ima rad, red, disciplina, poštovanje prema odraslima, čega je sad sve manje. Stipendije najboljim barskim studentima na svečanosti u dvorcu Kralja Nikole uručio potpredsjednik opštine Dušan Rajčević. Jedna zaista lijepa tradicija i vrijedan znak pažnje lokalne uprave kojom iz godinu u godinu nagrađuje uspješan i marljiv rad studenata. Meni lično predstavlja posebno zadovoljstvo jer sam već treću godinu sa ovim divnim ljudima u društvu i što mogu da konstatujem da oni marljivo rade iz godinu u godinu. Šta ovoliki potencijal i ovakav znači za grad Bar? Znači jako puno. Znači jako puno i vjerujte mi da je moja lična želja da se svi oni nakon završenih studija vrate ovome gradu, daju svoj lični doprinos i iskreno se nadam da ćemo negdje u budućnosti čak direktno ili indirektno i sarađivati. Dodjelom stipendija najboljim barskim visokoškolcima počele su novembarske svečanosti povodom Dana opštine, tokom kojih će biti priređeno niz kulturnih i sportskih manifestacija.